koja je to životinja? To je miš. To je jedan mali miš. Da li ste to videli? Upravo jedan miš protrčao pored nas. Da li si ga video? Miš je ponovo protrčao. Kako je mali taj miš. Miš. Hajde sada da pritisnemo ovaj zeleni list i da vidimo koja se životinja krije ispod ova dva zelena lista. Hajde da pritisnemo. Pritisni, hajde mi pomozi da pritisnem. Pritisni. Wow, koja je to životinja? Ovo je lisica. Bravo, to